Pink televiziji ipak neće biti krivično gonjena. Kristin Golubović javno je pretio Stani Dobrović prilikom učešća u zadruzi u kojoj je još uvek. To se desilo u uživu uključenju 16. septembra prošle godine kada je rekao: "Likvidiraću Staniju Dobrović lično ili preko mojih ljudi ako mi se iskreno ne izvini za ono što mi uvredila decu i svakog u životu ko mi bude spomenuo dete." Ona je tada protiv njega podigla privatnu tužbu, ali ubrzo ju je nakon njegovog javnog izvinjenja povukla. Neposredno posle ovih pretnje, Remi je podneo osnovnom javnom tužilaštvu u Rumi krivičnu prijavu zbog ugrožavanja sigurnosti protiv Golubovića i pokrenuo postupak za izricanje mere televizije Pink, koji je, kako piše Kurir, Savet regulatora juče obustavio. Na sajtu REM-a je objavljeno da su članovi obavešteni kako je nadležno tužilaštvo odbacilo krivičnu prijavu oštećene Stanije Dobrović zbog pretnji, uz obrazloženje da to nije delo koje se goni po službenoj dužnosti, već po privatnoj tužbi. Stavu tužilaštva se pridružila i većina članova REM-a.